Dobro večer. Poštovani predsjedniče Skupštine grada Prijedora, poštovani inicijatori i osnivači udruženja Bosanski kulturni centar u Prijedoru i poštovani dame i gospodo. Zahvaljujem za ljubazni poziv na ovu svečanu osnivačku skupštinu udruženja Bosanski kulturni centar. Velika mi je čast i zadovoljstvo da s vama podijelim radost lijepog susretanja koju sa sobom nose kultura i umjetnost. I čestitam entuzijastima koji su nosioci ideje i pokretači takvih aktivnosti. Prijedor je danas grad uzor za uspješnu obnovu suživota i multikulturalnosti kao svoje prirodne osobine. Zbog toga je s poštovanjem prepoznat i omiljen. Grad Prijedor i cijela Unsko-sanska regija u okrilju znamenitih planina Kozare i Grmeća poznati su po svojoj ljepoti, po prirodnim bogatstvima punim potencijala i naročito po dobroti, radinosti i gostoljubivosti ovdašnjih ljudi. Ovo ističem i iz svog ličnog iskustva, jer sam ne tako davno imala priliku da 3 godine živim i radim u Banja Luci. U tom periodu dobro sam upoznala ovaj region i stekla mnoga dobra prijateljstva. Ljudi iz ovog regiona imaju puno zajedničkog i to zajedničko treba da čuvaju i njeguju dalje i šire, preko granica opština, preko entitetskih granica, preko državnih granica. To je upravo evropska ideja i misao. Isto važi i za širi region, u okviru kojeg Bosnu i Hercegovinu i Austriju vežu nebrojeni ljudski mostovi. Oni se temelje i na privrednoj i na kulturnoj saradnji. A kulturna djelatnost i kulturna razmjena su dvosmjerna cesta i znače neumornu dalju gradnju mostova ljudima, gradovima, regijama, zemljama. Od prošle godine pri ambasadi u Sarajevu imamo Austrijski kulturni forum i vjerujem da će i Bosanski kulturni centar u Prijedoru biti jedan od naših partnera na budućim projektima u oblasti kulturne saradnje. Uz najbolje želje zahvaljujem na vašoj pažnji.